sa ovim gradom. Ko će u Bosni i Hercegovini, u Republici Srpskoj, morati da snosi političku odgovornost ukoliko se to desi? Načelnici jedinica lokalnih samouprava, ukoliko ne pokrenu tužbe ili ukoliko ne podrže građane kad građani budu pokretali tužbe, ukoliko budu ignorisali, evidentno je da snose dio krivice. Resorna ministarstva u Republici Srpskoj i Federaciji Bosne i Hercegovine, Ministarstvo prostornog uređenja, građevinarstva i ekologije Republike Srpske je kontakt tačka za ESPO konvenciju. Naravno da je tu ozbiljna odgovornost. Federalno ministarstvo okoliša i turizma. Sva ta ministarstva imaju imena, prezimena i načelnici imaju imena, prezimena. Federalno ministarstvo je kontakt tačku za primjenu Arhuške konvencije. Ona definiše pravo javnosti i građana da bude uključen u proces donošenja odluka. Naravno, tu je Ministarstvo vanjskih poslova. Vidjet ćemo kakvi će biti rezultati. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine. Dodao bih prije predsjedništva Ministarstvo spoljne trgovine i ekonomskih odnosa gdje je gospodin Staša Košarac i predsjedništvo Bosne i Hercegovine. Evo, možemo ih sve pobrojati. Nije problem, svako ima svoju odgovornost. Vidjet ćemo ko će zakazati i da li će zakazati.